Počinju sistematski pregledi budućih prvaka na području Novog Pazara. Ljekarski pregledi u dječjem dispanzeru obavljaće se od 27. januara prema utvrđenom rasporedu koji su škole dobile. Sistematske preglede od 27. januara do 18. marta obavljaju deca koje upisuju prvi razred naredne školske godine. Pregledi će biti obavljeni uz pridržavanje svih epidemioloških mera. A načelnica dečijeg dispanzera doktorka Vesna Despotović poziva roditelje da poštuju utvrđeni raspored. Ove godine su obuhvaćena deca rođena 1. marta 2014. i do 28. februara 2015. Roditelji su dužni da svoju decu prema ovom spisku koji vi budete prikazali na televiziji i koje su, škole su, nadam se, obavestile, znači prvo počinje škola Bratstvo, da decu dovedu kod svog izabranog lekara u 7 sati ujutru gde će se raditi laboratorija. Laboratorija će se raditi, mi imamo ulaz za zdravu i za bolesnu decu, znači trudit ćemo se da ne dođe do mešanja. Laboratorija će se raditi u novom dečjem dispanzeru, radi se krvna slika i biohemijski pregled urina. Posle toga deca idu kod ORL samo prema indikacijama, to je ušni lekar. Ako dete ima problem sa sluhom, ako ima česte upale ušiju, znači gledat ćemo maksimalno da skratimo pregled, da se deca što manje kreću u okviru zdravstvene ustanove. Tiflolog će doći ovde, znači u ordinaciju savjetovališta, tu će se raditi taj očni pregled. U razvojnom savjetovalištu radit će se pregled logopeda, defektologa, psihologa. Posle toga deca dolaze kod izabranog lekara gde će se raditi obavezno EKG i završni je taj pregled koji obavlja izabrani lekar i deca primaju vakcinu, znači protiv difterije, tetanusa, dečje paralize i revakcinacija druga protiv MMR-a. Sve klasično. Samo što znači neće više ići u bolnici i čekati sa odraslima, nego koliko možemo, mi ćemo gledati da se prilagodimo situaciji. Despotovićeva podseća da je u toku vakcinacija dece 7. i 8. razreda. Da obavestim i roditelja, i škole su obavestile roditelje, da je u toku vakcinacija dece 7. i 8. razreda, s obzirom da ova korona traje već godinu dana, znači mi nismo mogli da uđemo u škole, da vakcinišemo decu u 7. i 8. razredu, tako da kako su škole obavestili razredne starešine roditelje, roditelji svoju decu od 13 i 14 godina dovode kod svog izabranog lekara i primaju vakcinu. Znači, to je vakcina koja im sleduje po kalendaru vakcinacije, vakcina protiv difterije, tetanusa i dečje paralize. To je ta treća revakcina, znači jedna se pije, jedna se prima, koju treba da prime i sa tim se završava vakcinacija koja sleduje prema kalendaru vakcinacije za našu zemlju. Prvi će sistematske preglede obaviti budući đaci škole Bratstvo. Nakon škole Bratstvo, od 3. do 5. februara, sistematske preglede obavljaju budući đaci osnovne škole Rifat Burđović Tršo. Prema utvrđenom rasporedu za svih 15 osnovnih škola, pregledi će se kako je planirano obavljati sve do 18. marta.